Marko Janjušević, Janjuš uključio se u emisiju Narod pita, u kojoj je gošća bila Milena Kačavenda i Aneli Ahmić, pa je tako i otkrio da Samiru Ramoviću otkazuju oba bubrega. A Samir Ramović za Blic je i prokomentarisao da je tačno sve ono što je rečeno u emisiji Narod pita. Bubrezi mi rade 10%, čekam dijalizu, ali sam htio da nađem jedan bubreg za transplantaciju pre nego što krenu te terapije. Imao sam ja ovaj problem još kada sam imao 6 godina, pa onda na kraju osnovne škole i eto sada poslije elite. Otišao sam kod ljekara i vidio sam da mi je kreatin u krvi 600, a bio je 200. Potreban mi je donor sa krvnom grupom B, moj otac odgovara, ali on je malo stariji čovjek. Vidjet ćemo šta će biti, bio sam nemaran, jeo sam mnogo piletine i proteine i trenirao sam kao lud, a to se ne bi smjelo. Ipak imam 37 godina, organi stare, govorio je Samir Ramović za Blic. Nakon novih informacija javnost je ostala u neviđenom šoku, pa tako su komentari po društvenim mrežama samo se nizali. Samir Ramović postao je jako popularan kada je i imao učešće u reality programu Zadruga 7 elita i kada je otvorio svoju dušu i otkrio simpatije prema Mileni Kačavendi. Ono što i Marko Janjušević Janjuš otkrio u emisiji Narod pita, šokiralo je mnoge, a onda je Samir oglasio se za Blic, za Pink.rs, pa je tako i prokomentarisao da je ono što je Janjuš rekao u emisiji Narod pita tačno i da mu bubrezi rade samo 10%.